Sura 80. Abeze, namrštio se, objavljena u Meki 42 ajeta. U ime Allaha milostivog, samilosnog. On se namrštio i okrenio, zato što je slijepac njemu prišao. A šta ti znaš, možda on želi da se očisti ili pouči pa da mu pouka bude od koristi. Onoga koji je bogat ti njega savjetuješ, a ti nisi kriv ako on neće da vjeruje, a onoga koji ti žureći prilazi i strah osjeća, ti se na njega ne osvrćeš. Ne čini tako, oni su pouka, pa ko hoće poučit će se. Na listovima su cijenjenim, uzvišenim, čistim, u rukama pisara, časnih, čestitih. Proklet neka je čovjek, koliko je on samo nezahvalan, od čega ga on stvara, od kapi sjemena ga stvori i za ono što je dobro za njega pripremi i pravi put mu dostupnim učini, zatim mu život oduzme, učini da bude sahranjen i poslije će ga, kada on bude htio, oživjeti. Uistinu, on još nije ispunio ono što mu je on naredio. Neka čovjek pogleda u hranu svoju. Mi obilno kišu prolivamo, zatim zemlju pukotinama rascijepamo i činimo da iz nje žito izrasta, i grožđa, i povrće, i masline, i palme, i bašće guste, i voće, i pića, na uživanje vama i stoci vašoj. A kada dođe glas zaglušujući, na dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći, i od majke svoje, i od oca svoga, i od druge svoje, i od sinova svojih, toga dana će svaki čovjek samo o sebi brinuti. Neka lica bit će toga dana blistava, nasmijana i radosna, a na nekim licima toga dana bit će prašina. Tama će ih prekrivati, to će nevjernici, razvratnici biti. Istinu je rekao uzvišeni Allah.